Visina naknade za izdavanje recepata u Tuzlanskom kantonu niža je nego u ostatku zemlje i šire, tvrde farmaceuti i traže da se to promijeni u njihovu korist. Kažu da od zahtjeva neće odustati i dok se to ne desi, neće izdavati lijekove sa esencijalne liste. Iz Ministarstva Tuzlanskog kantona tvrde da odluka o privremenom finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja nije trebala biti smetnja, da se moglo nastaviti izdavanje recepata po dosadašnjim cijenama do usvajanja financijskog plana kojim je predviđeno povećanje cijene. U međuvremenu osiguranici će biti uskraćeni za besplatne lijekove. Prije par dana dobila sam zahtjev ovdje na adresu ministarstva kojim nas evo obavještavaju da od 1.1. neće pristupiti izdavanju lijekova na recept sa esencijalne liste. Ono što je trenutni, da tako kažem, problem jeste, to mislim da je došlo možda i jednim dijelom do jednog malog nesporazuma, s obzirom na to da je Zavod zdravstvenog osiguranja nakon odluke Skupštine 23. decembra o privremenom finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja u periodu od 1.1.31.3.2020. godine ponudio je anekse ugovora ugovornim apotekama kojim dakle samo se produžava činjenica da će oni tu uslugu pružati po cijeni onakoj kako je do sad bila, s obzirom da nas na to jel obavezuje i Zakon o budžetima. Kada bude donesen konačan financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2020. godinu, bit će raspisan javni poziv za pružanje farmaceutskih usluga, nakon kojeg će apoteke sa područja Tuzlanskog kantona moći da analiziraju uslove poziva i apliciraju za potpisivanje ugovora o pružanju zdravstvenih usluga, izdavanja lijekova sa pozitivne liste lijekova Tuzlanskog kantona i lijekova koji se finansiraju po posebnim programima u 2020. godini. Naknada za recept koja bude utvrđena financijskim planom priznavala bi se apotekama za sve recepte izdate od 1. januara bez obzira na datum stupanja na snagu. Njima je ponuđen ugovor po kojem trebaju da potpišu aneks ugovora, po kojem trebaju da ugovore za ovaj dakle period najduže do 31.3. iako ćemo mi gledati to bude na prvoj narodnoj skupštini gdje je financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja, da taj problem je to što prije pređemo, prevaziđemo. Oni taj ugovor su odbili, nisu ga htjeli potpisati. Predstavnici Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona uočili su da je financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja godinama isti, a uslugama nisu zadovoljni ni ljekari ni pacijenti, tako da planiraju nekoliko bitnih izmjena u zdravstvenom sistemu. Smanjenje broja pacijenata po timu porodične medicine, jačanje preventivnog dijela zdravstvene zaštite i pojednostavljivanje javnih nabavki neki su od ciljeva.